I put do vrtića je bila je bio jedan grafit na kojem je pisalo nisam više bolestan. Mislim, mi smo to viđali tjednima prije. I onda sam rekao ženi, odnosno nevjenčanoj supruzi, da me slika pored toga, da kao želim objaviti uz priču o dijagnozi i svemu tome, da želim to objaviti uz tu sliku. I ona gledala kao, kaj je s tobom, ono, kao pa ne možeš to, kao, kak misliš, nisi više bolestan, tek si sad bolestan, kak ćeš to objaviti. Ali mi je zapravo to bilo jedina logična stvar, ono, jedina stvar koja je imala smisla, mi je bila to objaviti uz tu sliku, jer sam znao da ću ja nekad ozdraviti, da će ta slika nekad biti točna i istinita.